3.500 mladih poljoprivrednika dobit će bespovratnu pomoć države pre kraja decembra. Prednost pri bodovanju imali i školovani poljoprivrednici, a najviše mladih odlučilo se za nabavku mehanizacije. Preko Fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj grada Niša ove godine raspodeljen iznos od 65 miliona dinara. Najveće interesovanje vlada za investicije u fizičku imovinu i podsticaje za mlade proizvođače. Opština Ada raspisala konkurs za dodelu bespovratnih sredstava povrtarima i drugim proizvođačima koji proizvode prodaju na pijacama. Za pomoć je izdvojeno 3 miliona dinara, a konkurs otvoren do 23. novembra. I u današnjem izdanju emisije Agrodan očekuju vas brojne zanimljivosti iz sveta poljoprivrede. Dobro nam došli! Dve i po hiljade mladih poljoprivrednika dobit će bespovratnu pomoć države pre kraja decembra. Na konkurs raspisan pre gotovo godinu dana javilo ih se 5.500, a na rang listu koja je objavljena na sajtu Uprave za agrarna plaćanja uspelo je da uđe njih 2.500. Prednost su imali školovani poljoprivrednici, prenosi RTS. Izuzetno mi je drago da su na ovom konkursu ostvarili veliki broj bodova ljudi koji imaju završene velike škole i to je u suštini jedan od primjera kako treba raditi, jer uključenje mladih i školovanih ljudi u poljoprivredu znači da će doprineti sveobuhvatnom razvoju zemlje, ukazuje Mladen Minić iz udruženja Mladi poljoprivrednici Srbije. Zbog nedostatka radnika, najviše mladih poljoprivrednika odlučilo se za nabavku mehanizacije. Maksimalan iznos podsticaja je 1.500.000. Svi bi trebalo da dobiju novac tamo negde pred Svetog Nikolu. Ono što je jako važno, dosta njih je iz devastiranih područja. Nama trebaju tamo mladi ljudi u poslovima voćarstva, povrtarstva i stočarstva, gde treba fizička snaga, gde su mladi najpotrebniji. U prvih 10 na listi su opštine Žitorađa, Blace, Merošina, napominje Branislav Nedimović, ministar poljoprivrede. Podrška će se isplatiti unapred u visini od 75% vrednosti investicije na osnovu predračuna odmah nakon odobravanja prava na podršku i uručenja rešenja. Utrošak dobijenih sredstava u obavezi su da opravdaju u roku od 90 dana. Grad Niš svake godine izdvaja određena sredstva za pomoć poljoprivrednim proizvođačima u cilju unapređenja agrarne proizvodnje. Preko Gradskog fonda za poljoprivredu i ruralni razvoj ove godine raspodeljen je iznos od 65 miliona dinara. Konkurs je uspešno završen, o čemu svedoče i predstavnici gradske uprave, kao i zadovoljni korisnici. Najviše interesovanja na niškim konkursima obično bude za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava, kao i za podsticaje za mlade proizvođače, kaže Ivan Antić iz Sekretarijata za poljoprivredu. Poljoprivredni proizvođači koji imaju registrovano poljoprivredno gazdinstvo, koji imaju prebivalište na teritoriji grada Niša ili u ruralnim delovima grada Niša, mogu da konkurišu za opremu, za nabavku pripunih grla, za nabavku mehanizacije, za podizanje višegodišnjih zasada itd. u subvenciju grada Niša. Te subvencije se kreću od 50% do 90%, zavisno od vrste proizvodnje. Ove godine je za fizičku imovinu izdvojeno 13 miliona za oko 90 korisnika, dok je 12 mladih proizvođača dobilo ukupno 5 miliona dinara. Antić ističe da je interesovanje za ovaj vid pomoći veliko i ocenjuje da se tako uspešno postiže jedan od glavnih ciljeva, ostanak mladih na selu. E sad, ovo je program koji je interesantan za mlađe osobe, radi se o osobama do 40 godina, znači koje kreću sa svojim biznisom. Postoji takozvani program za podršku mladima u ruralnim područjima. Tu je uslov između osoba da se bude stara do 40 godina i da se radi o prvoj investiciji u poljoprivredi. Znači, ove godine smo imali 12 korisnika, a budžet je bio 5 miliona i to je sve utrošeno namenski. Znači, izvršava se, upravo se realizuje. Jedan od korisnika programa za podršku mladima u ruralnim sredinama je i Tamara Mihajlović iz Kneza kod Niša. Njen cilj je da proširi zasade voća i pronađe tržište za plasman robe. U tome joj, kaže, dosta pomaže to što je postala članica novoformirane zadruge Agro Matejevac u Donjem Matejevcu, preko koje je konkurisala i za boks palete za klasiranje robe. U pitanju je program za mlade poljoprivrednike, podsticaj za mlade poljoprivrednike i ove subvencije su iznosile povrće od 80%.
Oprema je obezbeđena, to je sve normalno uplaćeno i čekamo da stigne voće. Novac ste dobili? Jesmo, da, dobili smo novac od grada Niša, sve je to prošlo kako treba. Ova mlada poljoprivrednica primjer je i drugima da je moguće uspješno se baviti ovom vrstom delatnosti. Pored želje i volje za radom, značajna je svakako i podrška koju država i lokalne samouprave kroz razne programe usmjeravaju ka mladim proizvođačima. Da bi se ublažili gubici nastali usled sprovedenih mera zbog epidemije izazvane koronavirusom, opština Ada raspisala je konkurs za dodjelu bespovratnih sredstava poljoprivrednicima, odnosno povrtarima i drugim proizvođačima koji svoje proizvode prodaju na pijacama u toj opštini. Iz opštinske kase izdvojeno je 3 miliona dinara, a konkurs za podnošenje prijava sa potrebnom dokumentacijom otvoren je do 23. novembra, piše Dnevnik. Poljoprivredna gazdinstva mogu dobiti maksimalno 40.000, a preduzetnici 50.000 dinara. Predsjednica udruženja Molski povrtari Silvija Ugrnov kaže da to udruženje okuplja preko 70 povrtara i drugih proizvođača koji svoju robu prodaju na pijačnim tezgama, a zbog epidemije su se našli u nezavidnom položaju, pošto su pijace jedno vrijeme bile zatvorene. Sada je jako velika zainteresovanost proizvođača za konkurs i uglavnom svi imaju uslove da ostvare pomoć iz opštinskog budžeta, navodi Ugrnov. Dodaje da su proizvođači zadovoljni što su naišli na razumevanje lokalne samouprave i imaju mogućnost da im se nadoknadi bar deo gubitka. U okviru projekta Socijalno preduzetništvo u poljoprivredi kao model smanjenja siromaštva, lokalnim malinarima pruženi su savjeti o podizanju prinosa i oplemenjivanju zemljišta kako bi u periodu branja mogli da očekuju što veće količine malina. Projekat je pokrenut sa idejom da okupi najmanje 100 malih poljoprivrednih proizvođača i 20 žena koji će biti ekonomski osnaženi kroz edukaciju o proizvodnji, kao i kroz ekonomsku podršku uz osnivanje socijalnog preduzeća za preradu, skladištenje i plasman maline. Projektni tim je obavio razgovore sa zainteresovanim poljoprivrednim proizvođačima te odlučio da rok za prijavu bude produžen kako bi što više korisnika imalo priliku da dobije predviđenu podršku, prenosi Sandžak Press. Projekat implementira ASB sa svojim partnerom IDC Serbia i u saradnji sa gradom Novi Pazar, regionalnom razvojnom agencijom Sandžaka, SEDA, poljoprivrednom savjetodavnom i stručnom službom Novog Pazara i humanitarnim društvom Merhamed Sandžak. Aktualno iz poljoprivrede i u drugom delu emisije. Ostvaruju se prognoze da će 2020. biti godina pada svetske tražnje za mesom, prvi put posle mnogo decenija. Veliki izazov za našu zemlju spoljno-trgovinska razmena, kažu u Privrednoj komori Srbije. Opljačkana ženska zadruga Kosjerka, koja proizvodi sokove i džemove od kosjeričkog voća. Iz proizvodnog pogona nestale mašine i oprema vredni 20.000 evra, ali zadrugarke nastavljaju sa radom. Ostvaruju se prognoze analitičara da će 2020. biti godina pada svetske tražnje za mesom. I to prvi put posle mnogo decenija. Još sredinom godine procene su pokazivale da će u svetu zbog pandemije potrošnja mesa pasti za 3% po stanovniku. Nenad Budimović iz Privredne komore Srbije za Politiku kaže da se potrošnja mesa i u našoj zemlji smanjila, ali to još nije simptomatično, a delom i posljedica smanjenog obima rada u ugostiteljstvu. Što se tiče samog stanovništva, Budimović smatra da promjene nisu toliko velike. Industrija je izdržala sve jake udare u posljednjih 9 mjeseci. Održala je proizvodnju i plasman, nismo imali nestašice u radnjama. To zavređuje pažnju, zato treba shvatiti njen značaj i održati je da ne ide u negativne bilanse. Prvenstveno održati proizvodnju i ne dozvoliti otpuštanje radnika u tom sektoru, kaže Budimović, i dodaje da je naša proizvodnja hrane za životinje dobra, kao i izvoz, te da nemamo ni velike oscilacije u broju grla u posljednjih godinu dana.
Međutim, veliki izazov je spoljno-trgovinska razmjena. Onog trenutka kada je zbog afričke kuge svinja prestao izvoz svinjetine iz Njemačke u Kinu, pojavio se tržišni višak u Evropskoj uniji i samim tim cena je bila niža. Zato u Srbiji imamo povećan uvoz svinjskog mesa za 10-12% u odnosu na isti period prošle godine, navodi Budimović za Politiku. Na meti pljačkaša su čak i mali poljoprivrednici. Opljačkana je ženska zadruga Kosjerka, koja je počela da radi krajem maja i proizvodi sokove i džemove od kosjeričkog voća. Iz proizvodnog pogona nestale su mašine i oprema u vrednosti od 20.000 evra. Kada su Kosjerke došle u proizvodni pogon u Radanovcima, zatekle su poluprazan prostor. Mašine koje su tog dana trebalo da rade punom parom na novim količinama sokova i džemova nestale su. Neverica. Prva reakcija je naravno bila da pozovemo policiju, žene su počele da plaču, ja sam ostala pribrana, ali sad već polako i ja postajem očajna. Vrednost ukradenih mašina je preko 20.000 eura i nestalo nam je konkretno 7 mašina, eto, cela ta jedna linija za proizvodnju soka. Komšije kažu da su prethodne večeri čule buku, ali su mislile da su žene ostale da rade duže. Slučaj je prijavljen policiji, a sve ukazuje da iza krađe stoji neko koji je upoznat sa prilikama u zadruzi i karakteristikama mašina, jer su ukradeni i manji uređaji, šrafovi i prateći delovi raskopljenih mašina. Preostale mašine su premeštene na drugi, sigurniji prostor i proizvodnja će se nastaviti. Mi ćemo nastaviti da radimo. Moram odmah da kažem, divne kolege koji se bave istim poslom kao i mi su odmah se ponudile da nam pomognu, da nam mašine pozajme, da nam ustupe neke mašine koje trenutno ne koriste, tako da mi nastavljamo da radimo, ali evo kako ja kažem, sada se osjećamo kao da smo imali onako neki dobar auto koji je odlično funkcionisao, pa su nam ga ukrali, pa smo se mi nekako skrpili da sad vozimo nekog Juga. U objektu u Radanovcima bilo je opreme vredne 7,5 miliona dinara koju su dobile na konkursu Ministarstva za regionalni razvoj i koje su nabavile iz sopstvenih sredstava. U njemu su još ostali proizvodi spremni za prodaju kojima se nadaju da će delom nadoknaditi gubitak. Mi uvek unapred radimo tako da imamo zaliha robe. Evo recimo prvo sledeće na redu za proizvodnju je sok od maline bez šećera, koji nam se inače dobro prodaje, pa evo, zalihe su pri kraju i to je nešto što ćemo već ovih dana da odradimo jednu količinu, nakon toga džem od jakute. Eto, tako da svega ostalog na stanju ima, nastavljamo proizvodnju i čini mi se da smo onako sad iz nekog inata nikad jače. Ženska zadruga Kosjerka postoji od prošle godine. Proizvodnja sokova i džemova, na kojoj radi 5-6 žena, započela je pre pola godine, a voće se nabavlja od 30 kooperanata. Upornošću, angažovanjem, dobrom organizacijom uspostavile su saradnju sa restoranima i hotelima visoke kategorije, pa se proizvodi mogu naći na Zlatiboru i u Beogradu, okolini Kosjerića i u nekoliko etno sela. Sivilo beogradskog solitera, otuđenost i zagađenost gradskog vazduha naveli su 10 prijatelja da jednog dana sednu u kola i zapute se u istočnu Srbiju u potrazi za novom oazom u prirodi gde će živjeti i raditi. U podnožju planine Rtanj, nedaleko od Soko Banje, naišli su na Vrmđu, selo interesantnog imena i čistog vazduha koje leži na 40 izvora, okruženo brojnim stenama i živopisnim proplancima. Prirodne raznolikosti i bogatstva sela su opredelila Beograđane na preseljenje tokom 2008. i 2009. godine, dok Vrmđa desetak godina kasnije i dalje u sopstveni atar privlači ljude iz različitih delova Srbije pa i sveta, prenosi BBC na srpskom. Novi stanovnici su seosku svakodnevicu oplemenili novim idejama i zanimanjima, od kojih su koristi imali i starosedeoci. U selu se danas, pored poljoprivrede i ruralnog turizma, meštani bave radom u sektoru informacionih tehnologija, vežbanjem drže Rural Hub, pišu rock opere i ubiru plodove prirode i tako zarađuju. Slaviša Krstić, doskorašnji predsjednik mesne zajednice, kaže da je Vrmđa pre 15 godina bila nalik drugim srpskim selima u propadanju, dok je danas više od 50 imanja prodato. Kakvo vreme meteorolozi predviđaju za naredne dane, saznajte u vremenskoj prognozi na samom kraju emisije.
Iznad našeg područja danas se očekuje kratkotrajno razvedravanje. Osim u Timočkoj krajini gde ostaje oblačno i tmurno vreme, ponegde sa kišom. U Košapskom području duva umeren jugoistočni vetar, na jugu Banata povremeno i jak. Minimalna temperatura od -1 do -7, maksimalna dnevna od 9 do 14 stepeni. Temperatura će narednih dana biti u padu. U petak nam stiže novo naoblačenje sa kišom, najpre na severu, posle podne i uveče proširit će se i na ostale krajeve. Sneg će u poslepodnevnim satima padati u planinskim predelima zapadne i južne Srbije, a očekuje se i ponegde u brdsko-planinskim predelima. Žib u termometru do 10. podeljka, u subotu još svežije do 7 stepeni. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, Opres se i dalje savjetuje osobama sa cerebrovaskularnim tegobama i nervnim bolesnicima. Meteoropatske reakcije se mogu javiti u vidu promenljivog raspoloženja i glavobolje. Bilo sve za danas. Sa novim aktuelnostima očekujemo vas već sutra. Doviđenja.